Krećemo belim sportom. Lepe vesti stižu sa severoafričkog kontinenta. Naime, novopazarski teniser Hamad Međedović pobedio je Omara Đakalona iz Italije sa 2-0 u setovima i plasirao se u polufinale ITF turnira iz M15 serije na tvrdoj podlozi u Monastiru. Najperspektivniji teniser Srbije Hamad Međedović i 43 pozicije slabije rangirani Italijan Omar Đakalone ostali su na terenu sat i 38 minuta. Novopazarac je slavio rezultatom 2-0, po setovima 6-3 i 7-5, čime je izborio polufinale takmičenja sa nagradnim fondom od $15.000. Međedović je 670. igrač sveta i na turniru u Tunisu postavljen je za osmog nosioca, a za ulazak u finale borići se sa još jednim Italijanom, šestim favoritom i 600. teniserom sa ATP liste Francescom Passarom. Passaro je među četvoricom najboljih zahvaljujući trijumfu u dva seta 6-1, 7-6, u tajbrejku je bilo 7-4, nad 1372. igračem planete Maxom Hansom Rebergom iz Nemačke u meču koji je trajao sat i 51 minut. U drugom polufinalu ITF turnira u Monastiru sastaju se Kinez Han Wen Li i Mattia Bellucci iz Italije.